Ti, ti noge, ruki, onda aj, eto, šta znam, aj pomisli samo onaj ti, eto, šta, kad te spute njih pet, šest, deset, sve žut, pomisli, eto, samo. Ali nemoj razmišlja dugo, brate, meni ne bude loš, pomisli samo. Ovaj jedan me prvi udarac, dva udarca tu, tu po glavi, ja tu linula krv, ja tu sam odmah panuo. To su sedam lakših tjelesnih i dvije teške tjelesne povrede. Teške tjelesne su kvalifikovane nepovratno. Ponedjeljak počnem bijet do petka, gdje je slobodan da dođe da me malo bije. Tamo ne smiješ imati svoje mišljenje, o to si skazit će. Gdje što pjesama imao je torturas, prcak to ješ, djatko ste hetosis. Sepse hetosija, ishte ajo që nuk kërkon të fajsin, por të detyron të ty të pranonje fajsin. Čujemo pojam tortura. U startu pomislimo na batine, brutalnosti i udarce. Pokušaj usklađivanja aktivnosti u organizaciji tretmana zatvorenika u zatvorima Crne Gore, Srbije i Albanije sa evropskim standardima doveo je do toga da se ova vrsta brutalne torture batinama svede na minimum. Međutim, istraživanje koje smo sproveli kroz ovaj film, nažalost, pokazuje da tortura ipak nije nestala, već da se promijenio način njene izvedbe. Batine su u najvećoj mjeri zamijenjene nehumanim tretmanom, namjernim zdravstvenim zanemarivanjem, psihičkim mučenjem, usporavanjem sudskog procesa i sličnim postupcima koji srozavaju čovjeka sve dok mu ne oduzmu ono najvrijednije – dostojanstvo. Inicijativa Mladih za ljudska prava u Crnoj Gori radi od 2006. godine i do danas registrovali smo preko 200 slučajeva gdje se građani žale na torturu ili nehumano postupanje koje uglavnom je došlo od službenika države, službenika policije ili službenika zatvora. Mi smo istraživali te slučajeve, dokumentovali ih u brojnim našim izvještajima, godišnjim izvještajima o stanju ljudskih prava. Ustav u Crnoj Gori, kao i u zemljama regiona, zabranjuje mučenje, nečovječno i ponižavajuće postupanje, dok je za službena lica za koja se utvrdi da su počinili zlostavljanje, predviđena kazna zatvora do 5 godina. Najveći broj tih slučajeva, nažalost, još uvijek nije procesuiran od strane nadležnih državnih institucija, a svi oni slučajevi koji jesu procesuirani, nisu za rezultat imali takvu kaznenu politiku koja bi doprinijela da se ti slučajevi smanje i da naprosto policijski, odnosno službenici ZIKS-a i drugi državni službenici u manjoj mjeri vrše torturu i nehumano postupanje. Također, Konvencija protiv mučenja i drugih svirepih, nehumanih ili ponižavajućih kazni i postupaka zabranjuje licima na službenoj dužnosti svaki oblik torture i mučenja. Pod tim podrazumijeva se namjerno nanošenje tjelesnih povreda, fizička i psihička tortura kako bi se iznudilo priznanje ili informacija, izvršio pritisak ili zastrašivanje po bilo kojem osnovu. Mučenje nije dozvoljeno ni pod kojim uslovima, bilo da je u pitanju rat, prijetnja ratom ili politička nestabilnost države.
No, veoma sporo procesuiranje prijavljenih slučajeva zlostavljanja i mučenja, kao i vidno mali broj pravosnažnih presuda u Crnoj Gori i zemljama regiona, još uvijek zabrinjava i predstavlja značajan problem. Svjetski dan borbe protiv torture u Crnoj Gori, Srbiji i Albaniji rijetko se obilježava. Nadležne državne institucije uglavnom ne sprovode brze, efikasne i djelotvorne istrage koje bi dovele do sankcionisanja svih prekršilaca ljudskih prava. Partnerske organizacije registrovale su da ovaj problem itekako postoji, a mi ćemo pokušati da vam ga približimo kroz ovu komparativnu priču, koja obuhvata Srbiju, Albaniju i Crnu Goru. Priču punu ožiljaka, ali ne samo onih fizičkih, već i onih drugih, sa kojima se još teže živi i koji još teže zarastaju. Ovim filmom nije nam cilj da klasifikujemo modele i načine torture, niti je to bilo moguće, već da javno progovorimo o njoj, jezikom svjedočenja, ali i brojki. Također, svjedočanstva o torturi rijetka su, jer žrtve teško govore o njoj. Zato još više cijenimo one rijetke koji su svoje iskustva podijelili sa nama. S obzirom na to da Crna Gora teži ulasku u Evropsku uniju i da su pregovori o istom već započeti, ovim filmom prikazat ćemo koliko smo zapravo blizu svom cilju i da li smo uopšte spremni da se uklopimo u međunarodne standarde. Crna Gora. Iako je ostvaren napredak po pitanju uslova i postupanja službenika, iako je i uprava zatvora otvorena za saradnju sa nevladinim organizacijama, pojedinačni slučajevi teškog kršenja ljudskih prava i dalje se događaju. Registrovani su i slučajevi dugog trajanja sudskih postupaka po prijavama za zlostavljanje i nehumano postupanje ili kažnjavanje. Nadležne institucije, a prije svega tužilaštva, nisu brzo, efikasno i djelotvorno istražile sve navode o kršenju ljudskih prava od strane službenika policije. Zbog toga su se nevladine organizacije obraćale sudu za ljudska prava u Strasburu, koji je svojim presudama uveo nove standarde koje bi države trebalo da primijene u domaćoj legislativi. Ukupno, pred Europskim sudom za ljudska prava u Strasburu do sada donijete su 3 presude za torturu. U presudi u predmetu Bulatović povreda prava utvrđena je zbog loših uslova i dužine pritvora. U predmetu Milić-Nikezić utvrđeno je da odluka državnog tužioca o odbacivanju krivične prijave nije bila bazirana na adekvatnoj ocjeni svih relevantnih činjenica, posebno uzimajući u obzir nalaze ombudsmana i disciplinskog postupka, kao i dokaze o pretjeranoj upotrebi sile i povredama. U predmetu Siništaj i drugi, između ostalog, crnogorski organi nisu ispitali i istražili vidljive fizičke povrede, sve dok istraga koju je sprovela unutrašnja kontrola nije ocijenjena nezavisnom. Želio bih da zahvalim nevladinoj organizaciji Inicijativa mladih za ljudska prava koja sprovodi ovaj projekat, čije rezultate obilježavamo danas. Poznato je da Evropska unija postavlja na visoko mjesto prava pojedinaca i ta prava treba da su zaštićena bez obzira na to gdje se ta lica nalaze. Lice koje je lišeno slobode nije lišeno tih ljudskih prava, tih prava individuuma, i taj princip treba da se sprovodi svugde i da se borimo za njegovo sprovođenje. Prilikom privođenja do stanice policije, iz više navrata policajac koji me privodio počeo da budara šakama u glavu, da mi svašta priča, i 3-4 puta je zaustavljao vozilo i udarao me šakama u glavu. Kad sam stigao u stanicu policije, tada me pozvao komandir. Ja sam bio uporan u toj priči šta se je desilo. Toliko ga je iritirala priča da se je zaletio sa kraja kancelarije, da je počeo da udara, prvo šaka za stomak, poslije sa otvorenim dlanovima u predjel uši, gdje su mi tada pukli bubne okne. Tražio sam da me odvedu u hitnu i onda idemo u sud za prekršaj. Lica smještena u zatvorima u vlasti su zatvorskih čuvara i u velikoj mjeri zavise od njihove volje. Došlo do neke nesuglasice između jednog osuđenika i službenika jednog, razumiješ? I onaj, mi ajde vidimo šta je ono, dođi smo tamo. Moglo je to da se riješi onaj, normalnim putem, znaš. Ali kako ono kažu, zna se ko si, ko vodu nosi, što da idemo lakšim putem kad možemo teže, jel? Na putu do Spuža
Kod Budoša sam dobila telefonski poziv gdje mi je javio jedan njegov drug da su mi Miloša praktično izbačili iz sobe naglavačke i poveli u ćeliju gdje se dešava tortura, ni kriv ni dužan. Jelim ja, pomjeri se malo vamo krvule. Puče me ođe ovako, puni u mene. Jedan si isto napuni glavu krvi, jomar, šta je ovo izgled krvi namozu dobio. Počeš da me biju, da čiste sam onaj patos. Spendricom, ono čim stiza, šakama, nogama, čizmama. Pošla sam na kap i oni su tvrdili da ništa to nije tačno, da su to sve dezinformacije. Vratila sam se kući, dobijala sam poruke i pozive do 3 sata ujutro 4 od njegovih drugova, kako ga biju, kako čuju da on jauče, kako ga negdje vode, kako dolazi hitna, kako on ne vidi na jedno oko dokle ga vode na raport, kako kleca na jednu nogu, kako su ga vidjeli krvavoga. Pa čeli ja, po 30 dana smo bili svaki dan, tortura, maltretiranje, iživljavanje, vriske, jaguće, mučenje. Zavežu te za krevet, lisicama. Ja sam bio u pidžamu 10 dana, toalet papir mi nisu dali 15 dana. Bo sam bio, dok nije komandir jedan došao, svakam čas. Ispoje čovjek vidi to, ne mogu zaboraviti za život, to je bio 14. januar, zima, brate. Ja bez čarapa. Po pitanju prebijanja Miloša Krušića, ombudsman je nedvosmisleno utvrdio sljedeće. Na osnovu izjava osuđenih lica, nalaza vještaka medicinske struke i svih utvrđenih činjenica i okolnosti, zaštitnik ljudskih prava i sloboda Crne Gore zaključuje da su 14. januara, poslije 17 časova, u disciplinskom odjeljenju i 15. januara 2015. godine, službenici ZIKS-a neopravdano upotrijebili silu i sredstva prinude prema osuđenim licima, da su ih zlostavljali nečovječnim i ponižavajućim postupanjem i time povrijedili njihova ljudska prava. U odnosu na osuđene DJ, ŽL i MK, s obzirom na intenzitet primijenjene sile, sredstva prinude i težinu posljedica tjelesnih povreda koje su zadobili, nečovječno i ponižavajuće postupanje prema njima po svojim obilježjima predstavlja torturu. Ovaj mi jedan veli ima sina, a? Ja rekao ima, mislim da ćete gurati u invalidska okolica. Naravno, nisam pripadnik nijedne od tih političkih partija, nego sam čisto pošao kao građanin. I 2-3 policajca kreću prema meni. Prvi udarac, 2 udarca tu po glavi. Ja tu linula krv, ja tu sam odmah panuo, pendrecima su me i čizmama po grudi, ovoj, po leđa, ono i šutirali. Ja vidim da mi lipti krv i ovaj narod usput što sam ponekoga sreo, ono, gleda me zgrožavanjem, mislio sam da nemam pola glave. Mi smo 2010. godine sačinili jedno ozbiljno istraživanje o stanju ljudskih prava u policijskim postrojima za zadržavanje. I na osnovu tog izveštaja, na osnovu te analize, došli smo do zaključaka da je stanje bilo veoma, veoma loše i dali smo niz preporuka konkretno za svaku policijsku stanicu. U Crnoj Gori NVO, Inicijativa mladih za ljudska prava, registrovala je 179 prijavljenih slučajeva zlostavljanja i nehumanog postupanja ili kažnjavanja od strane policijskih službenika u prethodnih 8 godina. Od tog broja slučajeva, prema saznanju ove nevladine organizacije, podnijeto je 76 krivičnih prijava. Ostali slučajevi prijavljivani su najčešće medijima koji su objavljivali te informacije, a isti navodi bili su dostupni tužilaštvu. Veliki broj tih ljudi je naprosto imao i fizičke i psihičke povrede, a sa druge strane država koja je imala obavezu da
se sa ovom pojavom bori na mnogo efikasniji i djelotvorniji način, to nije sprovodila i na kraju velikom broju žrtava nije povratila dostojanstvo. Postoje policijski službenici koji još nisu udaljeni, iako je protiv njih registrovano više pritužbi i krivičnih prijava, a neki nisu udaljeni ni čak nakon pravosnažnih osuđujućih presuda za zlostavljanje. Od vas sam odveden u sud za prekršaje, gdje sam i osuđen sa 200 eura za prekršaj, upravo po prijavi ovoga komandira policije koji mi je nanio te povrede. Tada sam obavijestio i Savjet za građansku kontrolu rada policije i unutrašnju kontrolu rada policije. Unutrašnja kontrola je našla da nije bilo prekoračenja ovlašćenja policajaca, dok Savjet za građansku kontrolu rada policije je utvrdio da su moja prava povrijeđena. Nakon 10 dana podnosim krivičnu prijavu protiv policajaca u Kotor. Nakon 2 mjeseca idem u tužilaštvo u Kotoru da se interesuje dokle je stigla moja krivična prijava. Tada srijećem tužioca u hodniku i ona kaže da uopšte ne zna ni da je podnesena ikakva krivična prijava protiv policajaca. I onda se kao prisjeća, a da, kao podnesena je krivična prijava, ali vi ste napali policajca. I kaže, da, vi ste podnijeli krivičnu prijavu protiv policajaca 10. septembra, a policajci su podnijeli, mislim da mi je rekla, 20. oktobra. Znači, znam da je bio mjesec, 10-15 dana nakon podnošenja moje prijave. Pošao sam, oni su nama rekli da izađemo van kapije, da ja nemam pravo tu da štrajkujem. Mi smo tu, Boga mi, boravili sa djecom, kiša je bila jedno sat i po dva dok nam nije izašao pomoćnik direktora, koji je kao Miloš obišao u Samicu i koji je rekao da je sa Milošem sve u redu. Savjet za građansku kontrolu rada policije je ustanovio ta kršenja ljudskih prava. Sad je na tužilaštvu i na policiji da to riješe, da se završe ti slučaje. Nema sumnje da je država ta koja treba da štiti i poštuje ljudsko dostojanstvo. Potreba da se štiti koncept ljudskog dostojanstva posebno dolazi do izražaja u ustanovama za smještaj lica lišenih slobode u zatvorskim uslovima. I ono što društvo ni jednom trenutku ne smije da zaboravi jeste da lica lišena slobode ne smiju biti ni odbačena ni zaboravljena od našeg društva. U Vladinom drugom periodičnom izvještaju koji je dostavljen Komitetu protiv torture, navedeno je da je po prijavama za torturu od 2009. do 2012. godine u radu pred domaćim sudovima bio 51 predmet torture koju su počinili policijski službenici, a da su donijete 22 osuđujuće presude i to 18 uslovnih kazni i 4 kazne zatvora u trajanju od 3 do 6 mjeseci. Tokom suđenja sudija pronalazi da policajci nisu učinili to krivično djelo i oslobađa ih. A što se tiče, znači, povrede policajca, radi čega je mene u suštini suđeno taj napad na službeno lice, podnio je prijavu da sam ga udario u desnu nogu. Međutim, kao dokaz na sudu je donio papir iz bolnice u Risnu gdje je pisalo da je njemu povrijeđena lijeva noga. Zbog te povrede lijeve desne noge, ja sam osuđen na 4 mjeseca zatvora, na godinu i pol uslovno. Sve se to desilo samo zbog propusta mog druga vozača, koji se nije zaustavio tom prilikom kad su me zaustavili. Prva pošta je bila zabranjena jer smo bili nagrađeni, razumiješ? Sljedeći dan sam opet otišao da štrajkujem kada su došli svi mogući novinari iz Ljudska prava. I taj dan su oni nama pred svim tim novinarima i ljudskim pravima obećali da ću ja posjetu da imam u subotu. Ja još nisam došla kući, mene je zvonio telefon i rekli su mi kako je tužioc naredio da ja neću moći ni ove nedelje da imam posjetu. Subota bi još. Ja pušim u boks, čujem mandol. Uf, ja, evo, da me bio, znaš, ja sam ono stisnuo, šta je, evo kaki sam, 70 kila, ne, nadzornik bijaš, ne bi to pojisno. Jeli mi onaj Kruščić u posjetu ti, budeš li se zavrnuo, automatski će ti biti prekinuta posjeta, razumiješ?
Došao je red na posjetu, imala sam toliki strah kakvog će Miloša da zateknem. Izašao je u tome odijelu, iz te samice. Miloš je uporno mene davao neke znake da ćutim, da ne govorim, da ne ide na tu temu, šta je bilo, da li je bilo batina. Bio je pun negativne energije, nije mu bilo ni do priče, samo je pitao za dijete. I posjeta, stoje dvojici za mene, dvojici za njih, sve slušaju što priča, majka mi sve govori, zavrni se sine da ti vidim. Da vidim, ja ono, gestikulacijama je, razumiješ ono, da ćuti i to, da ukapira, razumiješ, da će mi napraviti problem još veći, ako bi. I ništa, ono, počeš da plaću. A i ja sam nečije dijete. I mene je majka rodila. Po izlasku iz zatvora 2-3 dana on nije gledao svoje dijete. On imao neki strah. Mene, njemu, nebitno, kome god zazvoni telefon, on streca. Ko god kuca na vrat, on streca. Po noći ne spava. Morali smo da ga vodimo kod doktora, koji mu je dao terapiju i koji je rekao da je to sve posljedica tih stresova i toga. U istom izvještaju navedeno je da je 24 službenika disciplinski sankcionisano od strane uprave policije zbog prekoračenja službenih ovlašćenja. Sve izrečene kazne kretale su se u rasponu od 20-30% smanjenja plate za jedan mjesec, osim u jednom slučaju kada je policajac bio otpušten. Kada je na kraju dolazilo do procesuiranja slučaja, do podizanja optužnog akta, sankcije su, po mom iskustvu, bile jako, jako blage, gotovo stimulativne, kako za učesnike u tom konkretnom postupku, tako i za sve druge potencijalne učesnike, odnosno nasilnike ili već kako da ih nazovem, učinioce tih krivičnih djela. NVO, Inicijativa mladih za ljudska prava, registrovala je slučajeve u kojima je istraga po prijavi ozbiljnih navoda o torturi kasnila ili nije bila efikasna, djelotvorna i nezavisna. Komitet protiv torture kazuje da 15 mjeseci kašnjenja istrage po navodima o slučajevima torture smatra nerazumno dugim. Komitet je također istakao da nije potrebno formalno podnošenje žalbe za navodni slučaj torture, već da je dovoljno da žrtva samo iznese navod o počinjenom dijelu kako bi država imala obavezu da bez odlaganja i nepristrasno istraži taj navod. Nedjelotvornost istrage u ovim slučajevima, kada je u pitanju brzina istrage, brzina postupanja državnih organa u ovim slučajevima, riješenost državnih organa da određeni slučaj istraže i sankcija koja bi trebala biti sublimacije, koja bi trebala biti kruna cjelokupnog tog postupka, koja je ili neadekvatna ili dolazi previše sporo i ne ostavlja utisak riješenosti državnih organa da ovoj pojavi adekvatno odgovore. Ta solidarnost koja postoji između policijskih službenika, da bez obzira što se recimo radi u određenim slučajima o nezakonitom policijskom postupanju, da oni u svakom slučaju žele da zaštite svog kolegu. I praksa koju imamo danas govori da upravo i ona tijela koja su zadužena za vođenje istraga, nažalost, imaju problema da postignu rezultate na tom polju, upravo zato što mi još uvijek nemamo dovoljno kvalitetnu, otvorenu, demokratsku, policijsku kulturu u Crnoj Gori. Evropski sud za ljudska prava posebno razmatra svaki predmet i ne postoje definisani minimalni, maksimalni rokovi. Međutim, sud je utvrdio u najvećem broju slučajeva da je za krivične jednostavnije postupke prihvatljivo trajanje 3 godine i 6 mjeseci za 3 nivoa nadležnosti, odnosno 4 godine i 3 mjeseca za 3 nivoa nadležnosti i istragu. Dok za krivične složene postupke najduže prihvatljivo trajanje postupka je 8 godina i 5 mjeseci za istragu i 3 nivoa nadležnosti. U izvještajima ombudsmana mogu se pronaći podaci da je Evropski sud za ljudska prava utvrdio povredu prava ako je postupak trajao preko 5 godina u krivičnim predmetima iako se radilo o složenim predmetima. Dok je u nekim predmetima koji su zahtijevali hitnost postupanja, kakvi su slučajevi po prijavama policijskog nasilja, sud je utvrdio povredu prava iako je suđenje trajalo svega 2 godine. Mislim da pravda nije zadovoljena u nikojem slučaju, obzirom da je znači postupak protiv mene završen u rekordnom roku nekih godinu i pol dana, a postupak protiv policajaca je trajao 4-5 godina. 13 mjeseci, evo,
nije zakazano jedno jedino suđenje za nas, što smo oslobođeni svih optužbi i što smo oštećeni, razumiješ? A svu medicinsku dokumentaciju imam valjda, koje nijesu gdje zagubili, ali ne vjerujem, znaš, ne bi oni to uradili, ne. Biće ti tu, ja mislim, pojeo vuk magarca, brate. Pravnu sigurnost, a to podrazumijeva da imaju i pravo na djelotvorno pravno sredstvo u svakoj situaciji kada postoji sumnja da su njihova prava i slobode ugrožena ili povrijeđena. Državne institucije moraju da obezbjede tretman osuđenih osoba i zatvorenika u skladu sa relativnim međunarodnim standardima. Ovo naročito podrazumijeva upotrebu mjera koje su potrebne za sprečavanje mučenja i drugih oblika zlostavljanja u zatvorima i policijskim objektima. Nadležne institucije moraju obezbediti da se takvi slučajevi rešavaju odlučno i bez zakašnjenja. U Crnoj Gori posebna pažnja treba da se posveti smanjivanju pretrpanosti zatvora i poboljšanju zdravstvenih usluga u njima, i kako bi poboljšala infrastrukturu i programe za rehabilitaciju i resocijalizaciju pritvorenika, olakšala njihovu ponovnu integraciju i pomogla im da postanu funkcionalni članovi društva. Generalno, crnogorski pravni sistem ne pruža garancije žrtvama nasilja u efikasnost istrage i u djelotvornost sankcija koje se izriču za tu vrstu kažnjivih djela. Budući da je ministarstvo donosilac akta kojim se uređuje obeležavanje policajaca, tamo postoji propis da ima taj broj, međutim ovdje se radilo o tome da su policajci nosili ili zaštitno odijelo ili kacigu ili pancir, i taj broj niko nije vidio, i sada smo došli u situaciju da ne možemo da identifikujemo. Međutim, praksa Evropskog komiteta za prevenciju torture, CPT je i standard je taj da se moraju te oznake biti jako vidne i da građanin može da kaže, bio me policajac ili lice u uniformi policijskoj, imalo je na leđima ili na ramenu broj taj i taj. I to je dovoljno za ono kome on pripada da se identifikuje. Današnja Crna Gora zajedno sa državnim institucijama i nevladinim sektorom i medijima mora podizati granice zaštite ljudskih prava i sloboda, prije svega lica koja su lišena slobode i koja su naprosto ugrožena zbog toga što nemaju direktnu komunikaciju sa spoljašnjim svijetom. Srbija. Po pitanju poštovanja i implementacija međunarodnih konvencija, kao i samog Ustava i zakonodavstva Republike Srbije, sudeći po istraživanjima, saznanjima i činjenicama, stanje u Srbiji ipak je znatno ispod međunarodnih standarda. Prenaseljenost zatvorskih objekata, loša ishrana, mali broj radno angažovanih, loša organizacija zdravstvenih službi, nedovoljan broj radnika u obezbjeđenju, samo su neki od zaključaka istraživanja Helsinškog odbora za ljudska prava o reformi zatvorskih sistema u Srbiji, koja svjedoče o nehumanom tretmanu i načinu života osuđenika. Došao sam u decembru i te godine baš kad smo došli, što kaže Đoka Bavačić, pade sneg veliki kod Perleza. I ko će da čisti sneg, ajde idem ja, šta će, došao na prs. I daju mi neke gumine cipele, ja ne znam, ja kažem, ona je neuspjela kreacija ove automobilske, kamionske gume, šta je ono. I uveč ja dođem i crvena mi noga nešto, i ništa, ja nisam pridao pažnje tome. Poslije na 2-3 dana počela ona da bolucka, pa otiče. Ja sad kažem komandira jednom da me vodi kod lekara, on, ajde mamina, maza, bre, ti će da je zbog žulje gdeš kod lekara. Što je trajalo, noga gotova bre, utiče mi. Ja nisam imao drugi izbor, nego počne staviti glađu, da me odvedu kod lekara. A oni me sad da me odvedu kod lekara, oni me zatvore u samicu. U kazni. Gde smijem ja da staviti kod lekara. Zaštitnici ljudskih prava imaju dozvolu od strane vlade da obilaze zatvore u svojstvu nezavisnih posmatrača, pa neispunjavanje međunarodnih standarda u zatvorima nije moglo proći nezapaženo prilikom njihovih posjeta. Ti kreveti su kao mrtvačke sanduce, ako imaju metalne, preko njih mora se preskoči, a dušek je
ja mislim peskom punje, nego se podignuo uopšte. To kako je namješteno 1800 neki tako sve. I ja se uvalim u moj krevet i hoću da pođem da WC nam uze ustane. Ne mogu. Vidi mene danima, već muči neka temperatura, noga se otvara. Ma, niko to ne pridaje važnosti. Meni, ne daju mi da skinem ovo, da idem u papučan, patika mi sa strane krvava, upila koža krv. E pa onda dobijem nekako na jedvite jade od kuće neke kreme i zavoje. Međutim, kreme mi daju ujutru i uveč, ono da se namržem, a zavoje mi ne daju. Da se ne bi obisio. Jedan od većih problema jeste nedostupna zdravstvena zaštita, uz nedostatak specijalizovanih programa tretmana za posebne kategorije osuđenika, kao i nedovoljne mogućnosti za radno angažovanje osuđenih. Ja kažem mojim robijašima, ja kažem ne mogu da ustanu. Pa kažem, materinu mi se zežnu, ako nema šans. I oni me stavili u čebe, provale vrate dole, odu do stacionara. I tu je baš bio jedan od tih tehničara, koji znam što sam ja ličio nekom, kaže, vozite ga za Požarevac. Ovo je mi samo izmerio šećer, imao sam jedan šećer. I odvezu me u Požarevac i čujem onako kroz maglo, kaže, vozite ovu Beograd, kaže, ovo će da umre ovde. I dovezu me u CZ, ali to je već subota, ujutru nema ovde nikoga ko se bavi takvim stvarima. I drže me do ponedeljka, bez ikakve terapije. I u ponedjak mjesto da me vode kod lekara, odvedu me u tek popodnom Dragiša Mišića. I tamo bio fin neki lekar, ne bi se Mitrović, mnogo mi. Spasio mi čovjek glavu. Ja kažem, šta mora? Kaže, mora iznad kolena. Ja kažem, kad? Kaže, 5 minuta kasno. Ja sam malo te ne gledao kad sam izrekao. To je bilo munjevito. I kad su to završili, prebije me ovaj lekar, već je 2-3 ujutru. I kako sam legao u onaj krevet, stražar iz CZ-a, mada po pravilu službe, dođe i veže mi ovu drugu nogu lancem za krevet. Dođe lekar posle. Lekar ga napadne na sva usta. I on onako vada nadobudno što ga ovaj grdio. Već prepodne na on, njihovu motorolu, Marica, ubacene na stomaku. I samo kaže, uđe, kako da uđe, nisam ja rođen među njih. Ubacuje na stomak u onu maricu i dovezu CZ. Eto, toliko sam bio u bolnici kad sam ja cekli na ruku. Sanitarni uslovi su uglavnom loši. Nedostaje propisno osvjetljenje i dotok čistog vazduha, ishrana zatvorenika je neadekvatna sa manjkom voća i mliječnih proizvoda, disciplina je na nezavidnom nivou, a zatvorsko osoblje nedovoljno obučeno. Jedan od većih problema jeste nedostupna zdravstvena zaštita uz nedostatak specijalizovanih programa tretmana za posebne kategorije osuđenika, kao i nedovoljne mogućnosti za radno angažovanje osuđenih. Kad sam došao, znači 2008. početak januara 2008. otišao sam 2010. nije bio lekar, jula mjesec. Pored navedenog, ozbiljan problem predstavlja i prepunjenost smještajnih kapaciteta zatvora. U izvještaju Savjeta Evrope o zatvorskim uslovima iz marta 2013. postoji podatak da je na svakih 100 zatvorskih mjesta u Srbiji smješteno 172 zatvorenika. Prema istraživanju Beogradskog centra za ljudska prava, u Srbiji se na 100.000 stanovnika njih 142 nalaze na izdržavanju zatvorske kazne. Iako su standardi jasni da na jednog osuđenog mora da dođe najmanje 4 kvadratna metra, odnosno 8 kubnih metara prostora, imamo situaciju da u Srbiji, na primjer, zaticali smo da u jednoj prostoriji koja je površina, na primjer, 20 kvadrata, da imamo i po 10 osuđenog. Svaki moment je tamo težak, nema najteže. Ne znam zašto, da se trude da ljudima otežuju život. Zatvorski uslovi osjetno variraju od ustanove do ustanove. U 2012. godini prirodnom smrću umrlo su 83 zatvorenika, a 7 je izvršilo samoubistvo. Nema izvještaja o ubistvima ili smrtnim slučajevima prouzrokovanim nekim drugim uzrocima. Ima podataka o fizičkom zlostavljanju zatvorenika od strane zatvorskog osoblja, ali vlasti ne vode adekvatnu statistiku o povredama i ne postoji jedinstveni sistem vođenja evidencije. Zato ću vam ispričati jedan zanimljiv. Idemo na teren taj sportski dio. Uviču.
I pogledamo na drvo, obesio se jedan detvore neke. Nije mogu da izdržiš čovjek. I ovaj strađak kada je vidio, njegova prva reakcija je bila izvuče pendrek. I trče i silazi, silazi. I ako idi ga istuci, je viš da je mrtav. To sam prisrčao s takvim glupostima. Aleksandra Bezarević, specijalistkinja opšte medicine, navela je da postoji mala zainteresovanost ljekara da rade u zdravstvenim službama u zatvorima. Istražujući, zaključili smo da je jedan od razloga taj što ljekari koji rade u zatvorima pripadaju Ministarstvu unutrašnjih poslova, a ne Ministarstvu zdravstva, što bi bilo logično i funkcionalno, kako za zdravstveni sistem u zatvoru, tako i za karijeru ljekara. Također, utvrđeno je da jedino u zatvoru u Nišu postoji ljekar koji svakodnevno obavlja preglede, te da zdravstvene knjižice nemaju svi osuđenici, zbog čega ne mogu da dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu u ordinacijama van zatvorskog sistema. Ono na što se oni žale jeste da nemaju dovoljno lekova u zatvoru, da zdravstvena služba nije dobro organizovana i da se generalno ne vrši sprovod u određene zdravstvene centre kada je njima to preko potrebno. Ljekarski pregledi po prijemu u zatvor su uglavnom rutinski. Ne postoje jedinstveni protokoli. Periodični ljekarski pregledi zatvorenika ne obavljaju se po pravilu, a uslovi za liječenje u stacionarima nisu zadovoljavajući. Također ne postoji kontinuirani rad sa osuđenim licima na njihovoj resocijalizaciji. U gotovo svim zatvorima osuđenici provode 23 sata dnevno zatvoreni u svojim ćelijama. Nepostojanje adekvatnog programa za tretman osuđenih lica i njihovu resocijalizaciju svakako utiče na to da u srpskim zatvorima više od 60% zatvorenika čine povratnici. Oni na kraju u većini slučajeva pribegavaju izvršenju novih krivičnih dela i sad mi možemo da izrazimo zadovoljstvo, pa dobro, izvršili su krivično delo, vratit će se ponovno u zatvor. Međutim, zapostavljamo jednu stvar, da bi se vratili u zatvor zbog izvršenog krivičnog dela, neophodno je da budu uhvaćeni. Prema riječima Miloša Jankovića, zamjenika zaštitnika građana za zaštitu prava lica lišenih slobode, najveći problem svih zatvora, kao i drugih ustanova zatvorenog tipa, upravo je u tome što su zatvoreni, odnosno u cijelosti nedostupni u vidu javnosti, iako ohrabruje to što su, shodno važećim propisima, otvoreni za nadzore koje vrši zaštitnik građana, postupajući po pritužbama zatvorenika, kao i za posjete u okviru nacionalnog mehanizma za prevenciju torture. Izvještaji zatvorskih uprava, sa druge strane, pokazuju da one nedovoljno prepoznaju postojeće probleme, jer se u njima uglavnom navode pozitivni aspekti. Međutim, to je u velikoj mjeri suprotno nalazima izvan zatvorskih kontrola, između ostalih i Evropskog komiteta za sprečavanje mučenja, koji će posjetiti Srbiju. Brojni nedostaci koji su utvrđeni tokom prethodne tri posjete ovog komiteta još uvijek nisu otklonjeni. Tako da veliki broj osuđenih ceo dan provodi u jednoj prostoriji, eventualno imaju sat, dva za šetnju, ali oni su osuđeni praktično sve vrijeme sami provode vrijeme ili sa jednim do dva osuđenika u prostoriji. Kad je riječ o eventualnoj torturi u zatvorima, može se zaključiti da sistemska tortura nije uočena, ali da pored svih navedenih problema, koji stalno se ponavljajući dobijaju sve odlike torture, ima slučajeva prekomjerne upotrebe mjera prinude ili ponašanja koja predstavljaju nehumano i nečovječno ponašanje i postupanje. Njemu je bolje da ti živio na tobom da ti zabrani, ne znam, paket ovo na nas da zavisiš od toga, nego ti udari šamar, šta ima šamar? Pa svuda u svijetu imaš govornicu u ćeliji, ja. Šta imaš ti, jesi osuđen, jesi? Ne, tamo mora da moliš za telefon. Hrana je plać majke Božje. Dobijete, na primjer, sredinu koju u vodi, nije čak ni ulje. I tamo ima puno mačak, valjda nema prirodnih neprijatelja, nema kućića, nema nikog. I dobili smo jedno vreme švargu, svaki dan za doručak sve, valjda nema ništa, to tako ide periodično, ili kuvara jaja po 2-3 mjeseca. Tako. I sad onaj Mičić, onaj iz Požarevca, on gajio mačke i da meni jednog mačora. I ja ga hranio. I ja uzmem tu švarglu i bacim. No samo on njuši i okrene se. Ja kaže, ljudi ne mogu jeti, ovdje neće mačka da jede. Nužno je da se prekine sa praksom prisustvovanja zatvorskih čuvara ljekarskim pregledima zatvorenika, jer to ne samo da ugrožava privatnost pacijenata, već onemogućuje uvid u eventualno nasilno postupanje sa zatvorenikom. Kada kažemo da je za efikasno procesuiranje torture u Srbiji ključna uloga lekara, kad god dođe do prekomerne upotrebe sile,
bude, to je evidentirano od strane lekara, sve povrede da budu opisane, kao i da se navede mišljenje usled čega je nastala određena povreda. S druge strane, ono na čemu takođe jako insistiramo jeste da se napravi fotografije povreda. Znate, da bi se izgradio dobar slučaj i da bi tužilac na efikasan način procesuirao, mora da ima određene dokaze i lekar je prva karika u nizu koja te dokaze može da obezbedi. Zato je jako bitno da lekari budu nezavisni, a ne kao u Srbiji da budu zaposleni u okviru Ministarstva pravde i Uprave za izvršenje krivičnih sankcija. Iz profesionalizacije njihovog rada nužnost će proisteći jedan aspekt, a to je zaštite, poštovanje ljudskih prava. Shvatam to kao jedan sistem koji treba se menja, koji je... Ali ima ti ljudi da utiče neko za saobraćaj, za glupost neku, pa šta treba da ga ubiju tamo? Da mu ceku ruke i noge zašto je došao u zatvor. Albanija. U Albaniji postoji 13 zatvorskih objekata i 10 pritvora. Iako u Albaniji više nema političkih zatvorenika u onoj mjeri kao što je bilo nekada, napušteni vojni bunkeri koji se nalaze u gotovo svim albanskim gradovima vjerno svjedoče o hermetičnoj prošlosti ove zemlje iz vremena Envera Hodže. Albanski centar za rehabilitaciju trauma i torture predstavlja mali dio albanskih organizacija civilnog društva. To je neprofitna, nepolitička i nevladina organizacija koja djeluje od 1994. godine i bavi se implementacijom programa koji podržavaju rehabilitaciju žrtava mučenja, postojećih i novih, te sprječavanje mučenja. Njihovi iskustva govore ponajviše o tome da su najizrazitiji primjeri torture se dešavali kako u momentima samog hapšenja, tako i u zatvorima, koji su imali i obavezan rad u rudnicima uz brutalnu torturu u procesu isljeđivanja istrage, čije metode su ostale ne samo registrovane, već i sa dubokim posljedicama po pojedince, njihove porodice, pa i čitavo albansko društvo. Komunizmi ka metode ne toga sa djebur. Jete kondrštari, da denom je familjen. Ta qon familje në internim, ta gunon familje, shkon deri gunimi deri në tre breze. Naravno i u Albani opseg registrovanog pojma torture je širok, kako u prošlim vremenima, tako i danas. Gama e torturë së shëgjërë, se ne mund të themi që torturë është ajo rahje që leshënja, por torturë është e forma të mëdha të presionit, por torturë është e heshtja, se mund të lejnë me ditë të tëra, pa të folur, pa të do më thënë që është një lebides në kodë moderne, këto lojë torturash janë, si të është, të përqyshme nga ta që aplikojnë. Sepse të jetë mundësi që le tjetrin të dëmtosh, por njëkosisht të shpëtosh nga ligji. Çdo të thotë mos lëshoj. Prandaj, në veprimtarin ton të drejtave të njeriut, gjetja e faktit për torturën është jashtëzakonisht e vështirë. Pse vazhdon akoma kjo? Vazhdon se nuk kemi shembuj konkret ku gjykatat kanë dënuar oficera shtetëror, kanë dënuar punojsa bulgjë për torturë. Naravno, usklađivanje zakonskih oblika i normi današnjeg albanskog društva sa normama razvijenih demokratskih vrijednosti današnje Evrope dovelo je i do primjera borbe sa torturom koje su čak uspjele i da djeluju na konkretnim primjerima i na lokalnom nivou. Shteti shqiptar me njëherë edhe përmes avokatit popullit dhe të tjerëve me njëherë me të shpallur vendimin gjykatës së Strasburgut u vënë në lëvizje dhe sistemi penitenciar bëri të mundur pastaj që jo vetëm personi në fjalë të merrte të drejtën që ishte dhënë nga gjykata e Strasburgut, por ndërkohë të bëhet reforma e duhur në institucionin përkatës, në këtë rast në institucionin e Fushkrujës, ku ishte vendosur personi, për të pasur një trajtim që përputhet me standardet europiane dhe standardet tona të brendshme dhe që rastet e tilla të mos përsëriten në të ardhmen. U
Usklađivanje sa evropskim standardima svakako mora ići uz trud državnih organa i samog vrha države, čije zalaganje neminovno je i borba sa ostacima prevaziđenog sistema iz prošlosti. Najbitnije, državni vrh svjestan je pravca kojim se treba ići. Ne gjithvim nga një sistem, besoj që nuk është shumë larga i sistemi, edhe të cilin jemi përfshirë të gjithë për të ndryshuar. Me atë që ndodhte në burgjet shqiptare, por me atë që ndodhte po thuj se dhe në burgjet e rajonit, cilat ishin të lidhura me të shkuarën e shteteve tona. Kështu që gjë e parë që duhet bënte qeveria, ministria e drejtësisë veçanërisht, ishte që gjithçka ta sillnim në standardet e kërkuara në rajonin, por edhe evropiane. Që do të thotë konventat që duheshin ratifikuar, që ju i njifni shumë mirë, përqasja e kushtetutës me këto konventa, dhe pastaj ndërtimi i legjislacionit për fushën e sistemi penitenciar, i cili të përgjigjej fushës dhe problematikave të saj. Çike ndërtimi i ndërtesave të sistemi penitenciar me standarde ndërkombëtare, për cilat drejtoria e marrëdhënieve me jashtë më ka bërë një përshkrim të thellësishëm, por që ju do të shikoni vetë se çfarë po ndodh rishtazi në Shqipëri me burgjet e reja. Ipak suočavanje sa problemima torture u zatvorima dovodi i do otkrivanja novih slučajeva devijacija, sa kojima se suočavaju i bore albanski državni organi u saradnji sa NVO organizacijama i sistemom zdravstvene zaštite. Kujtoj rastin e parë që kishim për trajtimin e një përfaqësuesi të komunitetit LGBT, që në fakt është i shumë i ndjeshëm edhe jashtë institucioneve të vuajtjes dënimit, që vuante edhe nga HIV-i, i AIDS, dhe normalisht kërkonte një trajtim të veçantë dhe të kujdesshëm. Kujtoj këtu rastin e dy vëllezërve që vuanin nga diabeti dhe që ne kemi dhënë rekomandim për marrjen e masave në mënyrë që ky furnizim të jetë i menjëhershëm paraprak dhe të mos lë mundësinë që të diskutohet për plotësimin e nevojave në momentin kur nuk ka më ilaç të tillë. Për shembull, nga burgu i Grave vjen na kanë ardhur ankesa për sa i takon nevojës për përfaqësim me avokat në çështje që ata kanë të bëjnë, që kanë me familjarët e tyre, në çështje që kanë të bëjnë me fëmijët, takimin me fëmijët e tjera si këto. Me këtë rast futemi në luftë me tabun. Vetëm para disa pak vjetësh ishte pa imagjinueshme që në Shqipëri të krijohej një institucion i cili mund të merre me LGBT-t edhe me çështjet e tjera specifike. Također, ovih izazova svjesni su i u samoj policiji, koja je ipak izrekla određeni broj mjera u suzbijanju torture. Rasti fundit para tre muajsh është liruar nga policia në drejtori i policisë dhe dy punojës policie për keq trajtimin e qytetari. Në momentin që ne konstatojmë që është vepër penale, tortura ose keq trajtimi, i kalohet shërbimi të çështjeve të brendshme, i cili jeton dhe referon prokurorit dhe mund të arrestojë punojësin e policisë. Po, në momentin që konstatohet që kjo është thjesht një shkelje disiplinore procedurave, e kemi ne drejtorinë e standarde profesionale, këtu që gjykon, analizon dhe e çon drejtorit për shtetit për masë. Dhe vetëm brenda këtij viti ne kemi 47 masa në trashtim për paralajmërim ose ulje gratë. Dhe rasti më ekstrem është trashtimi i në drejtori të policisë që është niveli numër 2 i policinë e qarkut. 47 masa keni për këtë periudhë. Masa të rënda, kuptohet, jo kështu masa që quhen të rënda. Trashtim, ulje në gratë, vetëm falemërim. Pred kraj, evo i malo statistike. Broj zatvorenika koji trenutno borave u albanskim zatvorima je 5850, dok smještajni kapaciteti omogućavaju samo 3800 mjesta, što znači da je više od 2000 zatvorenika smješteno bez adekvatno obezbijeđenog mjesta na koje svaki osuđenik ima pravo. Dakle, problem prepunjenosti smještajnih kapaciteta zatvora postoji i u Albaniji, ništa manje nego u Srbiji i Crnoj Gori. Ipak, vidno je zalaganje da se poboljšaju zatvorski standardi i ovaj film to svakako namjerava da istakne. Desha të temë para prakishë u bëtë 2 vjetë që jam në këta detyrë, duke drejtuar institucionin e drejtorisë përgjithshme të burgjeve në Shqipëri. Më përpara kam kryer funksionin e policit, o kam qenë oficer policie. Të qenët oficer policie, natyrisht të qenët edhe në atë detyrë, natyrisht kërkonte që të mendoje, të vrapoje, të punoje, si të mblidhje prova dhe t'i fusje, t'i arestoje apo t'i fusje në burg
persona të cilët kishin kryer një vepër penale, por fakti që u bëra drejtori këtij institucioni më desh që të ndryshoja mentalitetin për sa i përket trajtimit të këtyre personave. Që do të thotë, nga të qënit ose të menduarit për të arrestuar personat, tani duhet të mendoja se si duhet të ndilin jashtë nga institucioni këta persona. Kjo që është një ndryshim shumë i madh jo vetëm mentalitet, po edhe në mënyrën e menduarit, vepruarit, pse jo, dhe të kulturës së punës që duhet krijuar. Unë dhe thuhet shpesh që edhe në literatura, por edhe në vlerësime dhe studime që burgjet duhet të njohësh më mirë nëse punon vetë në institucionin e burgjeve. Dhe perceptimi i përgjithshëm, qoftë qytetar, por pse jo edhe më gjerë, mund të jetë që nëse një person arrestohet apo dënohet, mbaroj problemi. Me futjen e tij apo të asaj në këto institucione tona, problemi u zgjidh. Përkundrazi, unë mendoj që këtu fillon zgjidhja e problemit. Shkodno svemu navedenom, ovaj film nije imao za cilj da klasifikuje i nabroji modele i načine torture, što je, nažalost, i teško učiniti, jer jedan od zaključaka našeg filma je upravo taj da tortura neumoljivo mijenja svoj oblik. Naš cilj, zapravo, bio je da javno progovorimo jezikom svjedočenja, brojki, uzroka i, što je najbolnije, posljedica koje tortura jeste i koje ona sa sobom nosi. Zahvalni smo ovim rijetkim ljudima koji su svoje iskustva, o kojima nije lako javno govoriti, podijelili sa nama i pomogli nam da skrenemo pažnju na problem koji neminovno postoji. Progovorili smo o stvarima koje se moraju promijeniti, koje se moraju prilagoditi evropskoj praksi, te standardu u tretmanu pretvorenika i zatvorenika. Nedostatak svijesti o problemu torture dovodi do srozavanja čovjeka, oduzimajući mu pravo na dostojanstvo, i o tome moramo govoriti. Iako se ova vrsta torture odvija daleko od naših očiju, sakrivena između četiri zida zgrada zatvora, to ne znači da je manje bitna i da se na nju ne treba osvrtati, jer lišavanje slobode pritvorenika i zatvorenika ne bi smjelo da bude ekvivalentno čovjekovom lišavanju osnovnih ljudskih prava. Oduzimanje čovjeku prava da bude čovjek nedopustiv je zločin za koji olakšavajuće okolnosti ne postoje.